Poštovanje, ja sam Zoran Maksimović, ovo je dnevnik radio televizije Novi Pazar. Na samom početku kratak pregled vesti dana. Novi Pazar dobija toplanu na biomasu u oktobru 2022. godine. Počeli radovi na pripremi za asfalt u ulici Ive Andrića u naselju Paralovo. Grad Novi Pazar raspisao konkurs za dodjelu stipendija najboljim studentima za školsku 2020-2021. godinu. Košarkaši Novog Pazara gostuju u Arilju u polufinalu drugostepenog takmičenja za kup. Sutra delimično oblačno sa temperaturom do 12 stepeni. Budi danas odgovoran. Maska glavu čuva. Vaša porodica testira. Prepoznajete li kvalitet proizvoda? Babin recept. Uvek odličan. Lila, ali kao babin. Da. Srbija je rekla da proizvodima iz Lidla. Čak 77% ispitanika je ocenilo Lidl proizvode kao vrlo dobre ili odlične. Lidl, jednostavno bolje povoljnije. U toku je velika rasprodaja u salonu nameštaja Tahirović. Popusti od 20 do 50% na sve obeležene eksponate, tapaciranog i pločastog nameštaja. Ne propustite priliku za savršen komad nameštaja po najnižoj ceni. Akcija traje do isteka zaliha. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Nakon zasedanja stručno-operativnog štaba konstatovano je da je zdravstveni sistem u Novom Pazaru spreman, ali da ne sme da dođe do opuštanja. Evidentno pojačan inspekcijski nadzor poslednjih dana, između ostalog, uticao je da trenutna situacija u Novom Pazaru bude bolja u odnosu na druge delove u zemlji, smatra načelnica sanitarne inspekcije za ovaj kraj Ljiljana Milošević. Direktor Doma zdravlja dr. Ervin Ćorović kazao je da je trenutna epidemiološka situacija preteća te da treba nastaviti sa striktnim pridržavanjem mera, a u pojedinim segmentima čak ih i pooštriti kako bi se talas epidemije zadržao na ovom nivou. Zdravstveni sistem je, naglašava Ćorović, spreman. Mi evo sada i pokušavamo i da nekim merama, obzirom da imamo i dovoljno smeštenih kapaciteta, da te pacijente i asimptomatske i one sa sasvim blagim simptomima koji su PCR dokazano pozitivni smestimo na bolničko lečenje, postoji takva mogućnost i sve u cilju da se smanji širenje bolesti i da Novi Pazar stvarno iz ovog talasa epidemije izađe, da kažem, sa sve manje posledica. On dodaje da je mali broj pacijenata koji se transportuje u ustanove tercijarne zdravstvene zaštite, te da poslednjih dana nije bilo ni jednog transporta. Načelnica sanitarne inspekcije za ovaj kraj, Ljiljana Milošević, kazala je da je pojačan inspekcijski nadzor poslednjih dana evidentan, te da je između ostalog i to uticalo da trenutna situacija u Novom Pazaru bude bolja u odnosu na druge delove u zemlji. Tok inspekcijskog nadzora uključene su i ostale inspekcijske službe, sanitarna inspekcija, naravno kao neko ko vodi ovu situaciju, komunalne inspekcije i ostale opštinske inspekcije u saradnji sa svim republičkim inspekcijama. Tako da povećan broj inspektora ulazi u objekte pod nadzorom, uglavnom ugostiteljske, trgovinske. Ista je ček lista onoga što se traži sa onim što inače sanitarna inspekcija preduzima i to je dalo rezultata, mnogo manji broj kršenja mera je sad nego što je bio ranije. Ona je naglasila da su svi na istom zadatku, te da se svaki građanin treba ponašati kao da je svoj lični inspektor i da je lična odgovornost svih u narednom periodu od presudnog značaja. Sa početkom grejne sezone Novopazarci počinju da udišu zagađeniji vazduh. Da bi se to rešilo, između ostalog, potrebno je izmestiti toplanu iz centra grada. Ja sam Katarina Radović, a u nastavku dnevnika pogledajte kada će se to desiti kao i kada ćemo početi da se grejemo na biomasu. Održana je prva sednica novog saziva Saveta za bezbednost saobraćaja grada Novog Pazara. Članovi saveta razgovarali su o stanju u saobraćaju, a u cilju rešavanja određenih problema donete su konkretne odluke.
Sjednici su prisustvovali prvi čovjek Novog Pazara Nihat Biševac, načelnik policijske uprave Nermin Ljajić i načelnica odjeljenja saobraćajne policije Irma Kolašinac. Sa ostalim članovima savjeta diskutovala se o gorućim problemima, a za koje su rješenja na pomolu. Razmatrali smo aktualnu situaciju na raskrsnici ulice Keskopskih žrtava i Branka Ćopića za građane popularno raskrsnica kod Iskrenog stadiona. Mi imamo u zadnjih dve nedelje izuzetno pogoršanu situaciju, nekoliko udesa se desilo, na svu sreću bez žrtava, ali i sa nekim povredama i sa znatnom materijalnom štetom. Neophodno se ta raskrsnica na neki način reguliše. Ono što otežava regulisanje te raskrsnice je činjenica da se radi o državnom putu na kojem grad nema nikakve ingerencije, odnosno mi možemo da radimo neke propratne, slobodno mogu da kažem kozmetičke stvari, ali ono što je suštinski samo regulisanje je u rukama javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog toga je donet zaključak da pre svega naša tehnička škola izradi neki predlog mera, odnosno da se izvrši brojanje saobraćaja, da inženjeri koji rade u tehničkoj školi pomognu u svemu tome, da se onda nakon toga, ako ta merenja pokažu da je, ne znam, ako nas odvedu u rešenju, ne znam, semaforizacije, raskrsnice, usporavanje saobraćaja na neki drugi način, onda naručimo projekat koji bi neka ovlašćena kuća izradila. Moram da kažem da je jedan od velikih problema Novog Pazara što vi ako hoćete da nešto gradite na državnom putu, onda morate imati projekat. Taj projekat radi inženjer sa takozvanom velikom licencom. U Novom Pazaru ne postoji ni jedan saobraćajni inženjer projektantskog smera sa velikom licencom. Dakle, mi naprosto nemamo kadar koji to može da iscrta na način da onda Putevi Srbije daju odobrenje za bilo kakve radove. Ono što možemo da uradimo i što ćemo najhitnije, koliko zapravo procedura javnih nabavki bude dozvoljavala, to je postavljanje onih vibrotraka na prilaznim pravcima da na neki način usporimo, malo skrenemo pažnju vozača na tu raskrsnicu, sa postavljanjem žutih trepćućih svetala koja također treba da skrenu pažnju na tu raskrsnicu, sa pojačanim osvjetljavanjem same zone raskrsnice, sve u cilju da se pre svega zaštiti veliki broj učenika koji iz naselja Šutenovac idu gore ka osnovnoj školi Vukarnić. Obećavam u ime savjetu, u ime grada Novog Pazara, svim ljudima iz tog naselja da ćemo učiniti zaista sve što možemo da učinimo da bi koliko toliko povećali bezbednost na raskrsnici kod Šutenovačkog stadiona. Donijeta je odluka da se u zonama škola postave vibrotrake. Na dionici puta kod škole u Lukarima bit će postavljen mjerač brzine. U određenim ulicama u Novom Pazaru bit će promijenjen smjer kretanja. O tome će građani biti blagovremeno obavešteni, biti proglašena za jednosmjernu ulica od Melajske džamije ka Supu, dakle od Rifata Burđevića do 37. stanovničke divizije će biti u potpunosti sada jednosmjerna da bi izbjegli onaj konflikt saobraćaja. Ulica Nevesinska od Paričke raskrsnice će sad također biti jednosmjerna i smera Sopoćanske ulice samo će, znači, moći ide iz Sopoćanske ulice ka ulici Sjeničkoj, odnosno Rifata Burđevića, to je u pitanju sama raskrsnica. Onda dve ulice koje vežu, ulicu Hadžet i ulicu Hercegovačku Bosanska ulica, jedna će biti u jednom smeru, druga će biti u drugom smeru i vratit ćemo ponovo da ulica Manja Ćorovića bude jednosmerna. Jedno vreme ona, u njoj važio dvosmerni režim saobraćaja zbog izgradnje stambenog objekta, to je sad završeno i ona će opet biti jednosmerna od Stevena Nemanje ka ulici 8. marta. Uskoro bi centralne gradske ulice tokom večeri u periodima najvećih gužvi nepoštovanja saobraćajnih propisa mogle biti zatvorene za saobraćaj. Od predstavnika policijske uprave Novi Pazar smo dobili jedan predlog da se eksperimentalno krene u zatvaranje ulice Stevana Nemanje u određenim periodima naveče, vidjet ćemo kako će to biti, da li od 7 do 11, da li od 8 do 12 naveče, da bi se sprečilo ono što je postalo maltene praksa izlaska u grad automobilom, gde vi vidite ako stanete na centar da 95% automobila koji vam dođu iz ulice Stevana Nemanje do kružnog toka u centru se zapravo samo okrenu i ponovo uđu u ulicu Stevana Nemanje. I onda imate neprekidni tok saobraćaja između dva kružnog toka, Šestovo i centar, gde ljudi
šetaju, što bi se reklo, šetaju, izlaze u grad u automobilima. Želimo da ih pre svega iz razloga smanjenja gužve, ali i ekoloških razloga do smanjenja zagađenosti u tome na neki način ograničimo, naravno ne u potpunosti, imajući u vidu potrebe građana koji žive u tom delu grada, i to će takođe biti regulisano. Dakle, u nekom narednom periodu imaćemo u početku eksperimentalne, a onda i trajna zatvaranja delova ulica kako bi se smanjila frekvencija. Institut za transfuziju krvi Srbije i Crveni krst Novi Pazar organizovali su u ovom gradu tradicionalnu akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Ja sam Aleksandar Ničiforović i u nastavku dnevnika govorim o tome koliko se ljudi odazvalo akciji i kome odlazi krv koju daju Novopazarci. Grad Novi Pazar toplanu na biomasu trebalo bi da dobije u oktobru 2022. godine, ukoliko se bude išlo predviđenom dinamikom. U toku je tender za izbor ponuđača, za izgradnju kotlarnice i kotlova za biomasu i pomoćnih kotlova na gaz, a rok za prijavu zainteresovanih je 15. novembar. Prelaskom na grejanje ovom vrstom energenta drastično će biti smanjeno zagađenje vazduha u Novom Pazaru. Ove slike zagađenja vazduha u Novom Pazaru mogle bi za dve godine da budu daleka prošlost, jer stručnjaci predviđaju da će izgradnja toplane na biomasu uticati na smanjenje zagađenja i famoznih PM čestica čije visoke vrednosti zagađuju vazduh u ovom gradu. Nakon što je grad postao vlasnik objekata na parceli TK Raške koji su služili za grejanje kompletnog kombinata, pristupilo se sređivanju projektno-tehničke dokumentacije. Tako je sada u toku tender za izbor ponuđača za izgradnju kotlarnice i kotlova za biomasu, kao i backup kotlova na gas. 15. novembra je krajnji rok za završetak za podnošenje prijava. Imamo prijavljene tri, odnosno pretkvalifikovane tri vrlo ozbiljne firme. Ministarstvo rudarstva i energetike radi na tome. Konsultanti iz KFE-a su također uključeni u projekat, tako da očekujemo eto da do kraja ove godine imamo izabranog, dakle, izvođača radova na tom dijelu. Što se tiče toplovoda i podstanica, upravo pripremamo projektnu tehničku dokumentaciju koja se tiče tih radova. Vrlo brzo, mislimo već do kraja ovog mjeseca, ćemo raspisati tender i za izradu priključnog toplovoda. Kao što znate, sa nove kotlarnice na postojeću ćemo raditi jedan vrlo ozbiljan priključak DN300, svi koji se bavim poslom znaju šta to znači. Dakle, moćemo preko 20 megavata energije, snage da zakačimo na naš postojeći konzum, što će da poveća, ne samo što će da popuni ono što sada grijemo, nego će da poveća, imaćemo mogućnost da nove objekte koji su trenutno u izgradnji dodamo na to. Osim novih privatnih zgrada, mi planiramo da i neke javne objekte zakačimo. Jedan od velikih zagađivača, nažalost, je i zgrada gradske uprave i kulturnog centra, gdje ćemo kotlarnicu, dakle, i postanicu kulturnog centra i gradske uprave također zakačiti na toplanu na biomasu. Na novu toplanu biće prikačena i škola Bratstvo i Novi vrtić pored pomenute škole. U svakom slučaju, smanjenje zagađenja će biti više nego vidljivo. Imaćemo uštedu od 6820 tona ugljen dioksida na godišnjem nivou. Imaćemo uštedu od nekih 22 tona sumpor dioksida na godišnjem nivou, što će drastično da poboljša situaciju u centru grada. Vrlo važna stvar koju smo uspjeli, da kažem, nekako da izguramo je da naši rezervni kotlovi, takozvani backup kotlovi, ni oni neće biti na lož ulje ili mazut i oni će biti na prirodni gas, jer smo završili svu potrebnu priču i projekat oko razvodnog gasovoda Aleksandrovac-Kopaonik, Novi Pazar-Tutin. Pre samog puštanja u rad toplane na biomasu biće rekonstruisane i stare podstanice i ako sve bude po planu, ova toplana biće puštena u rad u oktobru 2022. godine. Ove zime asfalt će dočekati meštani još jednog kraka ulice Ive Andrića. Pripremni radovi u tom delu grada počeli su danas, a u toku su radovi na iskopu. Građevinskim mašinama koje su jutros počele da rade u ulici Ive Andrića obradovali su se meštani koji su dugo čekali da njihov sokak bude urbanistički sređen. Pripremni radovi za asfalt u ovom delu naselja Paralova su počeli, a plan je da ove zime budu i završeni. Ali znači nam dosta po onome starom sistemu ko čeka, taj dočeka, dugo smo čekali, eto, da ovate počeš.
nadamo se u Boga da će završiti za ovu sezonu, da ne bi gazili blato zimus. Kaj što se vidi, evo, tamo smo odveli vodu sa strane, ne bi nosilo to, nosilo je to, pa dole na asfalt, prašina, pa smetalo i nama i drugim, svim je smetalo. Pa mnogo je značajno, zato što ova ulica baš strma i jedna padavina bi napravila katastrofu, iznosila bi, kako vidite, dole na asfaltu, smetala bi ne samo njima, nego svima, celom naselju, tako da bi posle svake kiše morali da intervenišu, da se šoder ravna na ovoj deonici ovde. Mislim da, ono, narodski rečeno, da ćemo se svi urahatiti. Radnici na asfaltiranju ulica rade na više lokacija u Novom Pazaru. Radovi na uređenju parking prostora počeli su ispred novoizgrađenog velelepnog hotela na Atletskom stadionu. U selu Radohovce asfaltiran je krak puta dužine 250 metara. Ove radove finansira lokalna samouprava Tutina. U selu Radohovce ove godine je asfaltirano nekoliko lokalnih puteva. Tokom dana položen je asfalt na još jednoj dionici od 250 metara. Za ovu godinu smo radili 250 metara, u nekom narednom periodu nastavljamo ako Bog da i dalje. Hteo bih samo da napomenem da je mesna zajednica u saradnji sa opštinom Novi Pazar i opštinom Tutin pokrenula još jedan projekat gde je već opština Pazar krenula na realizaciji puta ka od Batuna ka crkvinama u dužini od 1000 metara sa širinom 4 metra. Opština Tutin također treba da krene i ona u nekom periodu istu dužinu od 1000 metara, širine 4 metra, koja će krenuti od crkvina ka Vatunu. Mi kao mesna zajednica, kao dio lokalne samouprave, pozivamo sve građane da se uključuje svojim sugestijama, svojim predlozima. Vrata ove mesne zajednice su svima otvorena. Želim da postignemo do veliko jedinstvo i da preporodimo Kadilug. Imamo dobru saradnju i sa firmom koja radi put Novi Pazar Tutin Tašjapi. Započeli smo niz projekata sa njima koje ćemo realizovati. U buduće nadamo se da ćemo i dalje nastaviti, jer nije ovo sve urađeno, a imamo obećanja i od predsednika opštine i od mesne zajednice da nastavimo i dalje. Ja sam predvodio ovu akciju za selo Radovce i obećavam građanima da će se ovo nastaviti u buduće. Još ćemo asfaltirati neke ove krakove ovde, znači sve ćemo to završiti, ako Bog da, naredne godine. U sklopu rekonstrukcije mreže lokalnih puteva na području mjesne zajednice Kadiluk, u Smolući je izgrađen potporni zid dužine 30 metara, čime je ponovo uspostavljena kvalitetna putna komunikacija u tom selu, koja je bila otežana zbog odrona. U Ribariću je započela rekonstrukcija objekta zdravstvene ambulante. Opština Tutin za ovu namenu je izdvojila oko 3 miliona i 900.000 dinara. Deo sredstava donirala je dijaspora, a svojim radom doprinos daju i meštani ovog kraja. Planirano je da se na ovom objektu sanira krov, zameni stolarija i uradi fasada. Moba, koja je odavno prošlost u našem kraju, ovih se dana može vidjeti u Ribariću. Što je još interesantnije, Ribarićani svojim sobstvenim radom ne pomažu pojedincu, već doprinos daju rekonstrukciji objekta ambulante koja je zajedničko dobro. Opština Tutin sa 3 miliona i 900.000 dinara finansira sanaciju krova, zamjenu stolarije i postavljanje fasade na tom objektu. Mi kao mještani danas smo se ovdje okupili kako bismo dali svoj doprinos, pokazali da nam je svima stalo do te zdravstvene ustanove od koje prije svega zavisi zdravlje nas samih, naših roditelja, kao i naše djece. I iskoristio bi priliku da se zahvalim lokalnoj samoupravi koja je imala sluha za naše probleme, dala svoj doprinos i izdvojila značajan broj sredstava kako bismo realizovali i sanirali to najneophodnije što je trebalo da se sanira na ambulanti. Kao što je predviđeno budžetom opštine, krenuli smo dakle sa rekonstrukcijom ambulante u Ribariću. Nadamo se da će građanima Ribarića biti olakšano lečenje i ceo taj zdravstveni sistem će im omogućiti da
što lakše funkcionišu. Bitno nam je da i kadrovski upotpunimo taj plan, dakle nadamo se da će biti više i zaposlenih i da ćemo imati mogućnosti u budućnosti da proširimo ove delatnosti u sklopu ambulante u Ribariću. Jer smo, kao što ste i vi sami upoznati, uradili rekonstrukciju ambulante u Delimiđu i Leskovi. Sada evo, započeli smo radove u Ribariću i kad se to završi, radimo rekonstrukciju ambulante u Crkvinama. Na taj način omogućit ćemo našim kolegama zdravstvenim radnicima kvalitetan i nesmetan rad, a s druge strane omogućit ćemo našim pacijentima adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Ja bih samo se zahvalio humanitarnim ljudima ovog kraja koji su za vreme COVID-a pokazali koliko im znači svoj kraj i doprinjeli, dali svoj doprinos kako novčanim, tako i drugim sredstvima. Tako da ta sredstva koja smo pokupili ćemo rasporediti ovde i proširiti parking prostor oko ambulante i srediti tako da dobijemo što bolje uslove za korišćenje ovog objekta. Od sredstava koje je ranije donirala dijaspora i onih koja su ušteđena mobama mještana, finansirat će se i unutrašnje uređenje ambulante. Planirano je da se ove godine završi sanacija krova i zamjena stolarije, a sljedeće postavljanje fasade na ovom za ribarički kraj značajnom objektu. Komediju Zar i ti, brate Normane, glumci regionalnog pozorišta Novi Pazar večeras su premijerno izveli. Ja sam se Nada Kalić. U nastavku dnevnika otkrivam vam čemu su se to Novopazarci večeras smejali. Novoizabranom predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država Joe Bidenu mail čestitku uputio je predsjednik Sandžačke demokratske partije Nihat Hasanović. U čestitki stoji: "Poštovani gospodine Biden, u ime Sandžačke demokratske partije želim da vam prenesem iskrene čestitke svih naših članova na zasluženoj i ubedljivoj pobedi. Drago nam je što su građani Sjedinjenih Američkih Država napravili pravi izbor i za predsjednika izabrali čoveka koji će ih dosledno voditi kroz ova izazovna vremena, ponovo uspostaviti prekinute veze i obnoviti stara prijateljstva. Sigurni smo da će se pod vašim vođstvom Sjedinjene Države opet naći na putu demokratije i poštovanja ljudskih prava, na dobrobit svih svojih građana, ali i celog sveta", poručuje Hasanović. Grad Novi Pazar raspisao je konkurs za dodjelu stipendija najboljim studentima za školsku 2020-2021. godinu. Upravo na stipendiju imaju, pravo na stipendiju imaju studenti koji imaju prebivalište na teritoriji Novog Pazara, koji studiraju na visokoškolskim ustanovama čiji je osnivač Republika Srbija ili na državnim univerzitetima u inostranstvu, koji nisu u radnom odnosu, koji imaju državljanstvo Republike Srbije, koji nisu gubili ni jednu godinu tokom studija, uz maksimalnu efikasnost tokom studiranja, koji su položili sve ispite iz prethodnih godina i postigli prosečnu ocenu najmanje 9. Ovo je treća godina za redom kako grad Novi Pazar stipendira najbolje studente. Juče je raspisan konkurs koji je obuhvatio najbolje studente grada Novog Pazara za školsku 2020-2021. godinu. Kada pogledamo spiskove prethodnih godina studenta, većinom prevladavaju medicinski i pravni fakultet. To je za svaku pohvalu i ja im čestitam. Inače, grad Novi Pazar ulaže u obrazovanje. Pored studentskih stipendija, mi imamo nagrađivanje učenika i njihovih mentora koji su osnovnih srednjih škola koji su na republičkom takmičenju osvojili jedno od tri mesta. Pored tih nagrađivanja, također nagrađujemo i učenika generacije. Od prošle godine smo nagradili profesore i učitelje koji rade u otežanim uslovima, to se odnosilo na izdvojena, to je seoska odjeljenja. Cilj nam je da stvorimo dobre uslove za rad i što kvalitetnije obrazovanje. Konkurs je otvoren do 30. novembra 2020. godine. Sve informacije možete naći na gradskom sajtu www.novipazar.rs/oglasi-konkursi. U Novom Pazaru održana je prva ovomesečna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Obeležena je slabim odzivom građana.
Akciji se odazvalo preko 40 dobrovoljnih davalaca. Krv je nakon lekarske potvrde o dobrom zdravstvenom stanju dalo njih 34. Mislim da je veoma bitno jer ako damo krv spasimo nečiji život. A kad vidimo koliko, pošto poznajemo ove akcije, vidimo da budu uglavnom mesečno 40 ili 50 40-50 ljudi da krv, što je malo za veliki grad, koliko je potrebno za bolnice, tako da mislim da je to dužnost svakog čovjeka koji je zdrav i koji je sposoban da da krv, da učini eto toliko to malo, da izdvoji vremena da da krv. Mislim da ovo svako ko može treba da uradi jer je veoma važno da mi nekom spasimo život. Mi faktički ovako spašavamo život drugima, tako da je veoma važno i srećan sam što ovo radim, zadovoljan sam. U svakom slučaju predstavlja jedno jako humano delo koje nekom drugom puno i mnogo znači. Svaka kap krvi nekom jako, jako dobro dođe za opstanak, za život. Na nešto manji odziv Novopazaraca akcijama dobrovoljnog darivanja krvi utiče i aktuelna pandemija koronavirusa. Nadležni kažu da ne postoji opasnost od zaraze obzirom da se akcije realizuju uz pridržavanje svih epidemioloških mjera. Za Dnevnik radio televizije Novi Pazar, Aleksandar Mićiforović. Večeras će na radio televiziji Novi Pazar biti emitovan dokumentarni film I ja sam čovek udruženja građana Free Media, koji nam kroz životnu priču dečaka iz Novog Pazara I devojčice iz Vranja predstavlja probleme osoba sa autizmom na jugu I jugozapadu Srbije. Film kroz 30-minutnu ispovest njihovih roditelja ukazuje na njihovu svakodnevnu borbu, sreću I bol. Film je titlovan I dostupan osobama sa oštećenim sluhom. I ja sam čovek večeras nakon drugog dnevnika. Ja sam Emina Koca, majka dva dečaka, stari sin Zijad, 16 godina, ima autizam. Ja sam Ivana Stošić iz Vranja I ponosna sam mama petogodišnje devojčice Vivian Lynch, koja ima poremećaj iz autističnog spektra. Hajdete moje putem. Hajdete putem srca, putem duše. Jer razmislite, možda prave vrednosti I nisu baš tamo gde ih ovaj savremeni svet traži. Zar I ti, brate Normane, naziv je predstave koju su glumci regionalnog pozorišta juče premijerno izveli pred novopazarskom publikom koja je uživala u ovoj komediji. Glumce je nagradila višestrukim aplauzom I sa predstave otišla nasmijena. To je, kaže, u regionalnom pozorištu bio I primarni cilj. Dobre večer! Normane? Meri? Meri? Norman! Vodvilj komedija Zar I ti, brate Normane, na duhovit način donosi priču o neiscrpno zanimljivim muško-ženskim, ali I porodičnim odnosima. Radnju smeštenu na 16. spratu njujorške zgrade glumci regionalnog pozorišta su na zanimljiv I originalan način dočarali publici koja je uživala u ljubavnim zapletima glavnih likova, a svaka je replika isprećena smehom I aplauzom. A da nam je smeha sada potrebno više nego ikada, potvrđuje I direktor regionalnog pozorišta Sead Efim Mujezivović. Iz tog razloga su se odlučili da na repertoar stavi I ovaj vodvilj. Zadovoljstvo je gledati nasmejana lica ovih ljudi. Ono što regionalno pozorište, kao što vidite, radi iz godine u godinu, podiže lestvicu sebi, pre svega I našoj publici. Nama je prvenstveno cilj da se ljudi dobro osjećaju kad dođu u pozorište, da se dobro zabave, da što više ljudi ima. I ovo je bila prilika da I vi koji ste večeras gledali I uživali zajedno sa nama u ovoj predstavi, vidite koliko regionalno pozorište zaista puno znači za ovaj grad I koliko toga kvalitetnog radimo. Glumica Lemana Binjoš u predstavi Beatrice kaže da je rad na predstavi u 45 proba koje su prethodile premijeri predstavljao svojevrsno uživanje I osveženje, jer sam komad, kako objašnjava, daje prostora za igru I kreativnost. Tako da je meni ovo veliko osveženje I svi smo se uželjeli smeha. I na samim probama I sve onako kad je neka teška priča, onda svi se uživimo u to. A ovo je bilo hajde, možemo mi to, hajdemo malo da promenimo celu situaciju u regionalnom pozorištu, da nam svima bude zabavno.
A ja se nadam da je publici bilo još zabavnije, jer kad je nama ovoliko zabavno posle 45 proba, svega ovoga istog iz početka, ja mislim da je njima bilo još zabavnije. Predstavu potpisuje izvanredan tim, reditelj Miloš Jagodić, scenografije i kostim Anja Kolpjanova, koji ovo nije prvi projekat sa regionalnim pozorištem, koreografije Irina Mitrović, a Svetla Radomir Stamenković iz Ateljeja 212. Regionalno pozorište u godini na izmaku, uprkos brojnim izazovima, beleži dobre rezultate. Festivalsku godinu počeli su u Turskoj sa predstavom Lavina, koja je pobrala pohvale i ovdašnje publike. Lavinom su se nedavno predstavili publici prestižnog pozorišnog festivala Joakim Vujić. Kraj sezone obeležit će projektom u kojem će posebno uživati Novopazarci. Predstavu po tekstu višestruko nagrađivanog književnika Enesa Halilovića gledat ćemo krajem decembra. Miljane, košarkaši su ove sezone najbolji sportski kolektiv u Novom Pazaru. Da, po učinku kada su u pitanju timski sportovi uz klub malog futbala definitivno. A sutra će gostovati ekipi Klika u polufinalu drugostepenog takmičenja za Kup Košarkaškog saveza Srbije. Utakmica u Arilju na programu je od 19 časova. Dobre igre iz prvenstva i za branici Darka Kostića pokušaće da prenesu i na Kup, gde ih u drugostepenom polufinalu očekuje meč protiv Klika u Arilju, koji je petoplasirani na drugoligaškom jugu sa polovičnih 3-3, a predvode ga iskusni jasovi poput Dušana Katnića, Dragana Mitrovića i Dejana Bijelića. Pazarcima će predstojeća utakmica prekratiti dvonedeljnu abstinenciju od nastupa u KLS-u, s obzirom da su obaveze mladosti u oba dva ligi uslovile odlaganje gostovanja u Zemunu planiranog za sledeći vikend. Ovaj kup će nam doći kao utakmica gdje želimo da zadržimo ovaj dobar ritam, znači ne da ga gubimo ili da nam pada. Biće naravno teška utakmica zato što pre svega oni imaju neka sjajna imena u ekipi, imaju i ozbiljan budžet, ali samim tim što je i daleko putovanje, mi idemo sutra na dan utakmice. Međutim, nastojat ćemo da stvarno zadržimo ovaj dobar ritam, da odemo odande sa pobedom i da nastavimo takmičenje u kupu. Pazar je četvrti u Košarkaškoj ligi Srbije sa skorom 5-2, što je iznenađenje za mnoge. Kostić ipak kaže da ako želite da napredujete kao igrač, trener, tim ili klub, onda sebi morate da postavite i visoke ciljeve. Uvek se lestvica stavlja visoko, kod mene je to tako, ne da nam stvara neki pritisak, nego samo da shvatimo koliko vredimo i koliko, da kažem, sve ovo što radimo ovde ima značaja, i mislim da smo dobro nagrađeni za to, svi kao klub, kao tim, oni pojedinačno, tako da što se mene tiče, mislim, osjećaj je dobar, ako me to pitate. Mislim, duga je sezona, ne treba mi ništa ni da letimo, ni da mislimo da smo mi nešto sad uradili, Bog zna šta, mislim da treba da idemo iz utakmice u utakmicu i da nastavimo da radimo. Ako budemo čvrsto na zemlji, znači s obe noge na zemlji, i ako budemo nastavili ovako da radimo kao sada, naravno, doći će i porazi. Moramo budemo svesni toga i da znamo kako da odreagujemo kada oni budu došli. To je isto jako važno. U pobedi se isto poneti onako kako treba. Mislim da za sada momci rade dobro, iskreno, glave su tu, tako da ne vidim razlog da ne nastavimo u dobrom ritmu. Klik i Novi Pazar igraju sutra od 19 časova u sportskoj hali Arilje. U sredu jutro hladno i sveže, tokom dana pretežno sunčano uz sumaglicu ponegde. Jutarnja temperatura 0, maksimalna dnevna do 16, u Novom Pazaru do 10 stepeni. U sredu na jugu Srbije i u brdsko-planinskim predelima bit će sunčano, dok se u ostalim predelima nakon maglovitog jutra tokom dana očekuje tmurno uz nisku oblačnost i rosulju. Vetar slab jugoistočni, minimalna temperatura 0, maksimalna dnevna do 16 stepeni. U predelima sa maglom bit će hladnije. U Sandžaku jutro hladno i sveže, tokom dana u Novom Pazaru pretežno sunčano sa maksimalnih 12 stepeni. Slično vreme bit će i u Sjenici sa istom temperaturom, kao i u Tutinu gdje će biti maksimalnih 10 stepeni. U Priboju i Prijepolju očekuje se sumaglica tokom većeg dela dana i maksimalnih 8 stepeni. Narednih dana meteorolozi najavljuju u većem delu Srbije pretežno sunčano i toplije vreme uz maksimalne temperature od 12 do 18 stepeni. Samo se još u pojedinim predelima očekuje duže zadržavanje magle ili niske oblačnosti i u tim predelima bit će hladnije. Iz elektrodistribucije Novi Pazar obaveštavaju da sutra vremeno od 8 do 16 sati struje neće biti u selu Pljevljani, trafostanica 2. Također od 8.30 do 15 sati bez struje će biti u selu Miščići zbog ranije planiranih radova. Na kraju smo dnevnika i vreme da se posvetimo vesti dana.
Novi Pazar dobija toplanu na biomasu u oktobru 2022. godine. Počeli radovi na pripremi za asfalt u ulici Ive Andrića u naselju Paralovo. Grad Novi Pazar raspisao konkurs za dodjelu stipendija najboljim studentima za školsku 2020-2021. godinu. Košarkaši Novog Pazara gostuju u Arilju u polufinalu drugostepenog takmičenja za kup. Sutra delimično oblačno sa temperaturom do 12 stepeni. Toliko o ovom dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Više informacije možete naći na našem portalu i na društvenim mrežama. Doviđenja.